U organizaciji Udruženja prosvetnih radnika Mađara u Vojvodini finale takmičenja iz poznavanja životne sredine, koje ima desetogodišnju tradiciju, ove godine je održano u Bečeju u osnovnoj školi Petefi Šandor. U polufinalu ovog takmičenja u online formi učestvovalo je 27 ekipa iz Vojvodine i inostranstva, od kojih se 14 ekipa plasiralo u finale. Veoma nas je obradovalo što su se prijavili i takmičari iz susednih zemalja, iz Rumunije i iz Hrvatske, kao i iz Vojvodine, odnosno Subotice, Bečeja, Temerina, Sajana, Debeljače, Novog Sada, Kikinde, Kanjiže, znači gotovo sa cele pokrajinske teritorije. Akcenat se stavlja na očuvanje životne sredine, na zdrav i razuman način života, na reciklažu, na sve one stvari koje još treba da učimo, da savladamo. Pošto se svake godine sve više ekipa prijavljuje na ovo takmičenje, smatramo da su i pedagozi i deca mnogo hrabriji, smeju da se bave ovim pitanjima. Ujedno i roditelji su ohrabreni jer učestvuju u prikupljanju selektivnog otpada, tako da smatram da ima nade. Takmičenje se sastojalo od predavanja o ekologiji, testa znanja iz oblasti ekologije i očuvanja životne sredine, kao i radionica, gde su devojčice farbale jaja, a dečaci pravili mirišljavu vodu od ljubičice za Uskrs. Tri najbolja đaka 4. B razreda osnovne škole Petefi Šandor, Ema Kapor, Đenđi Fajn i Petra Butaš predstavljali su svoju školu na ovom takmičenju, a njih je pripremala učiteljica Sabina Sić. Smatram da je veoma važno da deca budu otvorena prema svetu. Mi živimo u svetu prirode. Deca su željno očekivala ovo takmičenje jer su otvorena prema prirodnim naukama. Nije bilo teško jer smo se dobro pripremili. Volela sam časove na kojima smo se pripremali, a i čekala sam ovaj dan da se takmičimo. Za mene je svaki zadatak bio veoma interesantan. Volim prirodu, želim da je očuvam i želim da to i dokažem. Volim prirodu, a jako bih se radovala ako bi moja ekipa pobedila, jer učestvujem prvi put na ovom takmičenju i željno očekujemo rezultate. Ovakva i slična takmičenja i predavanja su veoma značajna, istakao je Zoltan Molnar, predsjednik Centra za edukaciju o životnoj sredini iz Šomoša iz Mađarske. On je dodao da održivost i ekološko obrazovanje još uvijek nisu na odgovarajućem nivou prisutni u javnom obrazovanju, te je sa tog aspekta izuzetno važno da se osnaže prosvetni radnici koji se bave tim temama, bilo kroz takmičenja ili kroz predavanja. Smatram da pristup ekologiji za čovečanstvo predstavlja pitanje postojanja. Naspram toga stoji moć privrede koja ima sasvim druge ciljeve. Trebalo bi nekako te dve strane ujediniti, što uopšte nije jednostavan zadatak. Za to su potrebni uporni i snažni ljudi koji su spremni da se zalažu za ostvarivanje svojih ekoloških ciljeva. A da jedan pedagog postane i opstane takav, potrebno je da se često osnažuje.